Dobar dan, poštovani gledalci. Najvažnije državno pitanje ostaje Kosovo i Metohija. Devet zemalja povuklo je priznanje nezavisnosti Kosova u godini za nama. Sačuvana je finansijska stabilnost, ali će 2023. biti mnogo teža. To su ključni akcenti iz godič... godišnjeg obraćanja predsjednika Srbije. Tako da o politici i ekonomiji u ovoj novoj godini razgovaramo s našim gostima i naši gledalci su već čuli, evo ja da vas predstavim Đorđe Milićević, pre... podpredsjednik Socijalističke partije ne, dobra, Srbije. Ne, dobro, samo partija Srbije obzr... I da smo možemo još demokratskom izbornom procesu. Dobro, i možemo reći i ministar bez portfelja u vladi Srbije, ali tako? Dobar dan, dobro ne reći za sada socijalistička partija. E, kad vam je Pošto to dovolj... o ako je vama to dovoljno, onda u redu. I, I Miloš Jovanović, sa nama predsjednik Nove demokratske stranke Srbije, šef poslaničke grupe. Dobar dan, dobro Dobar dan, bolje vas našli. Miloš nema izborni proces, on je predsednik inače. Da mi ga imali. Hoćete da kažete da je njemu, njemu lakše nego vama? On je verifikovao mandat predsednika. I... Potvrđen, potvrđen. Ja sam prisustvao. Imam utisak da vama nedostaje, gospodine Milićević, u poslanički mandat. Da vam je izgleda bilo uzbudljivije u, u Skupštini, sad sudeći Ako mislite pomestu... da je bilo dinamičnije vezano za politički dialog, da jeste, ali ne nedostaje mi obzirom da svaki posao radite onako kako prikratite odgovornost i spremnost da se, da se borite shodno definisanim ciljevima. Pitaću vas i o vašem može, poslu, ako naravno. sam shvatila dijaspora, vam je da. u vašem nesoru, to ćemo na kraju, da. nego, nego najprije o ovim temama koje smo najavili. Gospodine Jovanoviću, nekako u fokusu, reklo bih, vaših političkih nastupa, uglavnom bilo u Skupštini, bilo ovako javnih je Kosovo i Metohija. I to je, evo čuli smo ponovo juče, i uče, najvažnije državno pitanje. I sad, predposljedno ste pratili i vi obraćanje i ono o čemu se govori Nećete ovih dana. Nećete vjerovati, nisam. Ali sve, Čitao sam na ali portalu. Ali evo, ste, čuli ste akcente. Dakle, Kosovo i Metohija je najvažnija tema. Čuli ste ovaj odnos 106 zemalja koje ne priznaju nezavisnost u jedinim nacijama, nasprem 84. Da li evo vas, na primjer, te okolnosti ohrabruju? Da li vam je to sve prihvatljivo? Nije, nisam govorim... Kosovo i Metohija u fokusu naše politike. Mi pričamo o ekonomiju i o svim životnim temama, ali Kosovo i Metohija jeste najveći prosto je najveći državni nacionalni problem i naravno da smo svi u sredseđeni na to. Tim pre što se na neki način približamo kraju balada, ako mogu tako da kažem, a da je to sve samo nije balada, dakle 2023. godina će svakako biti godina raspleta gdje će Srbija morati da odluči, pošto je na raskrsnici, neminovno je na raskrsnici, bez ikakve diskusije, nesumnjivo na raskrsnici, da li će da brani sebe, kad kažem sebe, zaista mislim sebe, svoju teritorijalnu celovitost, svoju čast, svoju istoriju, sebe kao državu, sebe kao naciju i kao narod, ili će da krene putem tih čuvenih evropskih, a zapravo će onda biti evropska ili ti evroatlantske integracije i rastvorit će se u tom nekom evroatlantskom ludilu. A na osnovu čega vi mislite da je ova godina baš odlučujuća? Zato, Zato što... što tokom evo i cele 22. smo govorili i ranije, naravno, o temi Kosova i Metohije, ali od 24. februara, praktično tokom cele godine, mi povodom rata u Ukrajini, govorimo o tim temama da li će Srbija morati da se svrsta i slično. Pa zašto mislite da je sad baš ova godina ta koja je, kako ste rekli, godina što... raspleta? I zato nisam i slušao predsjednika Republike. Inače, vrlo temeljno pratim sve što govori predsjednik države. Ali ja vas sad pitam za vaš stav na osnovu čega. Naravno ćemo ga reći. Ali sa prvi put nisam već polako zamaraju ti poluperformans. Ja sam pročitao sve što je rečeno na portalu vaše televizije. Tako da znam, ne samo akcenti, nego znam sve što ste vi preneli. Ali bit će ovo godina raspleta zato što nikada Evropska unija nije jasnije eksplicitnije, otvorenije, glasnije rekla da moramo da se odreknemo Kosovo i Metohije ako hoćemo da postanemo članice Evropske unije. To je rekao Šolc, Olav nemački kancelar, u junu ove godine u Prištini, pa to nije demantov u Beogradu posle 2-3 dana. To je rekao Oliver Verhelji 1. decembra. Jedna vaša koleginica, vaš kolega iz Euro Newsa, do duše, u Briselu, jedna njihova emisija nedeljna, postavimo je to pitanje, je rekao znamo svi šta je na kraju. Rekao je tačno, citirat ću, citiraću. mislim da znamo svi šta je na kraju ovog puta. Na kraju ovog puta je priznanje Kosova kao nezavisne države od strane Srbije i to svi znamo. I kažem nikad nisu jasnije i glasnije to rekli u ostalom to je Ivica Dačić na neki način potvrdio predsjednik SPS-a kad je govorio takozvanom francusko-nemačkom planu, a to je sada plan Evropske unije. Da Ler, Evropske Boren, unije, tako je, što im je rekao da to plan Evropske unije koji su incorporirali, tako je, samo da ne završim. Sam pandemiju. Ivica Dačić je rekao da taj plane prihvatljiv zato što počiva na pretpostavci Kosova kao nezavisne države. I tu su stvari jasne i oni od toga neće odstupiti. Na nama je da pružimo odgovor i zato se meni ne sviđa do kraja. I to je jedan ono razloga što nisam gledao Aleksandra Vučića, način na koji smo ove barikade prvo postavili i zapravo način na koji tražamo da se uklone, a da nijedan uslov, a da jedan uslov suštinski nije ispunjen, mislim da je to bila pogrešna odluka povući barikade. Ajde da čujemo samo i gospodine Miličeviću, o barikadama ćemo svakako razgovarati. Gospodine Miličeviću, je ovo godina raspleta, kako kaže ne Zviđa samo sam gospodin Jovanović. Raspleta u smislu ne konačnog rješenja, nego konačne odluke naše zemlje i svih da. nas kao naroda kojim dakle, ćemo... Kakva će biti? Očite li vi da razuverite 2020... evo, gospodine Jovanovića? 2020... 2020... 2020... 2020... 2020... Pa teško da ću ga razuveriti u ovih pola sata ili koliko imamo 20 minuta, Alkone, ali... Da, gospodin Ali 2023. će svakako biti daleko teža od 2022. godine. Kada govorimo o političkim izazovima, tačno je da su pred uvek dva izazova. Zapravo, to traje, znate, od početka sukoba u Ukrajini. Vi imate postavljeno pitanje ili nezavisnost Kosova ili uvedite sankcije Rusije. Ali za 300, ja mislim da je danas 316. dan od početka ukrajinskog sukoba, Srbija je upravo, zahvaljujući politici i predsjednika i državnog rukovodstva, uspjela da sačuva svoju samostalnost. Valjda je suština vođenja jedne države u toj samostalnosti. Kažem, naredno, ova godina će biti daleko teža u odnosu na 2022. I nama predstoji, dakle, Pre svega borba da sačuvamo svoj narod i svoju zemlju, da sačuvamo mir i stabilnost, da Srbija nastavi da ide, znate, putem napretka razvoja i prosperiteta, da sve ono što činimo i radimo, da bolji od toga osete građani Srbije kroz pre svega poboljšanje životnog standarda, kroz nastavak rasta i plata i penzija, da Srbija nastavi da se razvija, da, gradi, da se gradi. Podsjetit ću vas da u godini o tome predsjednik tokom jučerašnjeg obraćanja govorio da mi u prethodnoj godini i pored toga što su brojne države koje su daleko moćn daleko veće su bile na ekonomskom oprezu. Mi nismo odustali ni od jednog infrastrukturnog projekta, ni od jedne kapitalne od, investicije. O tim dakle, kapitalnim dakle, investicijama, neke... izvinjavam se, sad što vas prekidam, čuli su i naši gledalci to i, pajevo, da, i u prenosu, kako već da. rekao predsednik, pa je protekle decenije više urađeno nego, nego tačno, nekih ranih. To ali, tačno, parametri su... To sve do, dobro zvuči, niko to ne spori. I u 2023. Ali... izvinite, uh -huh. samo je izvojeno 6,9% bruto društvenog proizvoda upremo ka kapitalnim investicijama i infrastrukturnim projektima. Dakle, nema ekonomskog bez infrastrukturnog razvoja. Sada, kada je reč o pitanju Kosova i Metohije, ja, upravo, obzirom da je to pljučni, jedan od ključnih uh, izazova, dakle, da, predsjednik Socijaličke partije ministar spolnih poslova je govorio o tom pitanju ovdje kod vas u, u studiju i, znate, kada kažem da sačuvate svoju zemlju i svoj narod, naravno da mislim na obrenom teritorijalnog integriteta i suvereniteta, naravno da mislim na pitanje Kosova i Metohije, kakav god plan da pravite, vi se uvek pratite na temu i na pitanje Kosova i Metohije. Godina pred nama će sigurno biti i politika pritiska i politika ucenjivanja i nastavak dvostrukih standarda i dvostrukih haršina, ali ključna poruka o kojoj, kada govorimo o pitanju Kosova i Metokije, je upravo poruka predsjednika nakon donošenja odluke o o sklanjanju, uklanjanju barikada. Dakle, poruka da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije i da nikada ne može biti ništa, ništa drugo. dakle, tačno je da se vrši pritisak na Srbiju, da Srbija prihvati po svaku cenu taj predlog, nije to još uvijek zvaničan plan. Ne treba da govorimo o nemačko-francuskom nemačko planu za rješavanje kosovskog pitanja kao nešto što je uh, definisalo u Narodna skupština Republike Srbije. Dakle, ali hoćemo li, evo, o tom planu se ne zna mnogo, govori se još ovako. Ovdje se, ovdje hoćemo se, li znati nešto više poslovih najavljenih a poseta? A predsjednik je o tome govorio već. Predsjednik Srbije o tome govorio javno. Uh, upoznat sam sa sadržajem, ali ostanjem to naravno Zato predsjedniku da, da govori. Zato vas i pitam šta ostanem možemo to, da, da govori. Ono što mogu da kažem jeste da on jeste najteži mogući po, po Srbiju. Na Srbiji je, nemojte da dovodimo u završnu fazu, da, da, da ispunjavamo želju Kurtiju i najvećem delu međunarodne zajednice. Oni ovaj, oni ovaj period sagledavaju kao završnu fazu u kojoj na Srbiju treba izvršiti krajnji pritisak kako bi Srbija se odrekla dela teritorije i na taj način amnestirala one koji su bombardovali Srbiju 1999. A šta može Srbija da uradi, a da se ne odrekne tog te... dela teritorije? Čekajte, pa može da uradi ono što je radila do sada. Dakle, mi, Srbija je jasno opredenjena za dijalog. Dijalog je jedini način da dođete do kompromisnog i pravičnog rešenja. Vi ne rešenja koje će biti pocenjivanje i ponižavanje za Srbiju, već ponavljam, kompromisnog i pravičnog rešenja, makoliko težak izazov bio pred vama, vi morate da razgovarate. I u tom razgovoru imate jasno definisane crvene linije. Dakle, nema razgovora oko onoga oko čega su već dogovori postignuti, nema priznanja i nema članstva u Ujedinjenim nacijama i važno je da sačuvate mir i bezbednost kada govorimo o Srbima na prostoru Kosova i Metohije. I šta je to? Dakle, mi jesmo spremni da razgovaramo o miru ali za razgovor su uvijek potrebne dve strane. Šta je to što vi možete da spočitavate Srbiji? Pa predsjednik je o tome govorio tokom vičerašnjeg dana. Čekajte, šest porazuma. Niko ovdje, ni pogotovo ne ovdje, ne spočitava Srbiji, nego vas ja i zato i pitam u tim e, ja pričam, okolnostima. Ja pričam, ja pričam o sam, i o Zbog zajednici. toga sam vas ja i pitala u takvom rasporedu snaga Srbija i sa takvim je... ponašanjem Prištine. Dakle, Srbija je ta koja poštuje sve sporezume. Priština je ta koja od šest sporezuma nije apsolutno poštovala ni jedan. I ovdje je važno da međunarodna zajednica konačno kaže koji su to izvorni dokumente međunarodne zajednice koja poštujemo da izgled, da da konačno izvedemo na čistac. Dakle, imite šest poštujemo. Hajde da vidimo koji je to poštujemo. Koji poštujemo? Kada je reč konkretno uklanjanju barikada, samo tri stvari ću reći. Ajde, Mislim da, da, je, da je, je jako za... važno da Kvor u ovom trenutku zadrži taj neutralan pristup i neutralan Dobro. stav. One čuste garancije koje je ponudio Dobro. za mir, stabilnost i bezbednost. Drugo? Druga druga stvar kada govorimo konkretno, kada govorimo konkretno o u celokupnoj situaciji na prostoru Kosova i Metohije da se vratimo dijalogu, dialogu, da temelj za nastavak dialoga budu izborna dokumenta međunarodne međunarodne zajednice I treća? I, i treća ključna stvar kada govorimo o pitanju Kosova i Metohije je da razgovaramo znate o, o životu jer to je o životu kada kažemo o životu mislim na zajednički život i Srba i Albanaca na prostoru Kosova i Metohije jer mi Ska moramo da vi? povratimo život i važno je da razgovaramo razgovaramo i stotinu dana koje je potrebno bolje stotinu dana razgovarati negu nego jedan da dan Gospodin gospodine Jovanoviću ja se vi slažete sa ovim pa nije ovo sporno što je gospodin Milićević rekao ja samo moje procene... ne ni ništa sporno biće sporno ne da je Bože, ali ono što bi moglo biti sporno u budućnosti je odluka rukovodstva današnje, dakle današnje rukovodstva Srbije od Aleksandra Vučića kao najodgovornijeg pa nadalje, kojim ćemo putem krenuti jer moja procena je, a to je više od procena, to je skoro konstatacija činičnog stanja, da se manevarski prostor u potpunosti suzio, da više nema vremena za kupovinu vremena, da nam, vi kažete, međunarodna zajednica, to je zapad, to su zapadne sile, sile zapada, dakle NATO, sve američke države, Evropska unija, Nemačka na prvom mestu, tu je i Francuska i tako dalje. Velika Britanija koji nije članica, ali dakle Zapad. Oni više ne žele nikakvo drugo rješenje, kamo li kompromis, osim onoga što su oni sami uradili, dakle priznali secesiju Kosova i Metohije, dakle priznali tu, mi kažemo, lažnu državu, to nije država, dakle to je secesionistička tvorevina. Ali ako čuje evo i gospodina koji citira i predsednika koji kaže da... I od toga neće odstupiti. Da... Pa ne, gledajte, ja ću citirati još više predsednika u nečemu što je značajnije što je rekao i držat ga za reč I ne mogu da kažem da mu verujem da će tu reč održati, ali se nadam da će tu reč održati. Aleksandar Vučić je nedavno rekao, duše telefonska izjava je bila, ali to ne čini manje značajnom, da je Kosovo i Metohija najveća srpska svetinja. Ponavljam, Kosovo i Metohija je najveća srpska svetinja i nikom je neću predati u ruke. To nisam rekao ja, to je rekao Aleksandar Vučić i s njim se u tom delu potpuno slažem. Tamo da je malo problematično postaje što mi u toj priči s kojom se ja potpuno slažem, kompromis čuvati mir gotovo po svaku cenu. Ovo gotovo također ne govorim ja, nego rečenica Aleksandra Vočića. Sve to stoji. A je li bi bila i vaša rečenica gotovo po svaku cenu? Apsolutno identično. Dobro. Jedino što se meni čini, a ponavljam, ovo nije moj utisak, ovo je zaista tako i 2023. godina će to pokazati, da smo mi sav taj prostor do tog gotovo iscrpeli. I to nije naša greška. To nije greška ni Ivice Dačića, ni Aleksandra Vučića, ni Vojislava Kuštunica, ni Tadića, niči od nas. Dakle, Zapad, Evropska unija, a zapravo Sjedinje američke države na prvom mestu, neće kompromis. Za njih ne postoji ta reč. Oni hoće da Srbija prizna u Kosova. Ako mi to ne možemo, a slažemo se da ne možemo, ako Aleksandar Vučić, da to reka, ako Aleksandar Vučić rekao da je to najveća srpska svetinja, onda ćemo u nekom onda trutku onda ćemo u nekom trutku morati da povećamo ulog. Mi ga stalo smanjimo. 2008. godine si mi borimo za našu teritorijalnu celovitost samo u onoj meri u kojoj to neće naljutiti naše zapadne partnere. Evo i sad u ovim crvenim linijama smo se povukli. Nekada je bila linija nema pristupa Prištini međunarodnim organizacijama. Sad vidim da smo to sveli samo na ujedinjenje nacije. Ali čuli što bi ste, čuli da može ste, od, druge... na primjer, i uče pitanje Savjeta Evrope, koliko može, koliko ništa, ima Srbija utjecaja da, da spreči. Ne, ne, Srbija ne. mora da se bori najviše što može. Da li može da spreči, nešto će moći, nešto neće moći. Samo pre nego što gospodin Milićević ponovo uzme reč. Evo ja ga primjer sa barikadama. Su bila tri uslova Srba sa Kosovo i Metohije. Da se sklone baze sa severa koje su protivpravno tamo izgrađene. I da se oslobode tri uhapšena. Da se oslobode tri uhapšena. Dakle, Pantić, tu je i Milja Nadžić, Slađan Trajković, slađen Trajković isto bivši policac, i da više pripadnici specijalnih policijskih snaga, ne KBS, ne kosovskih bezbednostnih snaga, to nikad nije bilo pitanje, policijskih snaga, dakle ono što smo mi zvali Rosu, sad je to njoso fit nebitno. Da, potpuno, da ne, kako, da ne smo, budu na sever. Da ne ulaze na sever. Od ta tri uslova je... Prva je jedna trećina prvog ispunjena i to do 9. januara. Jer gospodin Antic je pušten do, do 9. januara u kućni pritvor. Ova dvojica su i dalje u pritvoru. Bazi i dalje stoje, rosu se i dalje šepure. A šta bismo sveti. dobili? Da su, zamislite da su recimo i danas barikade. Šta Evo sad ja vas... Pa ne postavno... znam, slučite ovako. Digo bi se malo... Možda bi se malo digle tenzije. Možda bi smo uh -huh. pokazali malo više odlučnosti. Ono što ja znam, također koji u Đorđe Milićević kao i građani ove zemlje, treba izbeći gotovo po svaku cenu bilo kakav sukob. A ono, jo, ono što te... ja znam, Zapadu također ne odgovara sukob na Kosovo i Metohiji. To je apsolutno jasno. A jeste ne vi pomislili, izvinite, ne samo što vas prekidam, nego, nego me zanima da li ste razmišljali tokom tih 20 dana, govorilo se i Kurti imao tu poruku da bolje da budu uklonjene barikade, nego da Priština počne da ih uklanja. Je li to možda pretilo da eskalira? E sad pokušavam da, da vas Uvek stavim u poziciju. Vi ste sad u opoziciji, pa je nekako iz drugačije pozicije to posmatrate. Ne, evo, osmrate, evo, ja ću da... i baš mi je drago što je Đorđe Milicvić ovde danas. Znate, to mogu Sloboda Milošić da kaže u Rambujevu. Ako ne potpišemo Rambuje, napašće nas. Pa ga nije potpisao. Ja mislim da je bio u pravu što ga nije potpisao, zato što bi to bilo priznanje secesije Kosova za tri godine, jer je bio mogućen referendum nakon tri godine da građani Južne pokrine odluču o svoj sudbini. Ja mislim da je bio u pravu. Koliko god sad to da strašno se, da zvučalo. Se, da ne, ko ali vam kažem, ali, ali svi bežimo od eskalacije. Presiju, Niko dobra. ne želi to. Uh -huh. Ali ako nam je... Pazite, i za to je ta reč gotovo po svaku cenu. Ako hoćemo mir po svaku cenu, To onda znači to što znači. Damo sve što nam traže. Danas je to Kosovo, sutra je to Republika Srpska. Preko sutra će to biti neki drugi del centralne Srbije. Ja mislim da s tim nema kraja. Dakle, malo više odlučnosti tim pre što sam... E sad, to je na ljudima koji raspoložuju s malo većim informacijama i obaštenih službi i tako dalje. A znajući da Zapadu ne odgovara konflikt na Kosovo i Metohiji, mislim da je trebalo izdržati malo više na tim barikadama i moram da vam prenesem utisak ljudi sa severa Kosova Srba Užasno su razočarani i u državu i u Aleksandra Vučića, to da znate, svi do posljednjeg. Što isto za moral tih ljudi nije baš najbolja stvar. Dobro. Gospodine Milićeviću, šta vi srbina, kažete, al trebalo izdržati duže. Kosova i Metohije razočarani politikom predsjednike državnog rukovodstva, naprotiv smatram da dogovor koji je postignut nakon garancija koje je pružio KFOR jeste zapravo pokazatelj poverenja koji Srbi imaju u politiku predsjednika državnog rukovodstva kada govorimo o zaštiti nacionalnih i državnih interesa. Tačno je da su incidenti trebali da dovedu do sukoba, te provokacije su trebali da dovedu do sukoba u kojem bi definitivno Srbi bili okarakterisani i definisani kao najodgovorniji, kao militantni, kao nelojalni građani i društva i u tom smislu to bi bio date povod za etničko čišćenje Srba na prostoru Kosova i Metohije ali hajde da ne govorimo o tome što je, šta to, je to što priča da da vaš odgovor gospodinu Jovanoviću ne, ne, zašto su upravo, barikade upravo uklonjene upravo odgovor mm -hmm. vi znate zašto su barikade uklonjene barikade su uklonjene sačuvali smo mir i stabilnost imamo, imamo garancije garancije kvora. rekao sam šta je važno kada govorimo o Kfor rekao sam o poverenju Srba sa prostora Kosova i Metohije u politiku zaštite nacionalnih i državnih interesa i prema predsjedniku i prema državnom rukovodstvu A kada da govorimo o Radi Beograd na tome i danas, mislim, da se razgovara o oslobađanju Trajkovića. Da, da Trajković je o tome govorio, mislim, i advokat tokom vašeg današnjeg, današnjeg programa, ali da ostavimo to, da vidimo šta će se dešavati tokom dana, da ne prejudiciramo. Želim da verujem da će i on biti oslobođen. Ali gospodin Jovanović je govorio, o onom, mislim, pokuša da govori, a ja ću reći, važno je šta Srbija danas radi. I o, tome, I o tome je govorio i predsjednik i ministar spolnjih poslova. Za nas je u ovom trenutku najvažnija također uz one tri stvari o kojima sam govorio i diplomatska aktivnost. Zašto je važna diplomatska aktivnost? Vi Mi ste Mislite na povlačenje brojke. priznanja. tako je. jedna od diplomatskih aktivnosti jeste povlačenje priznanja. Mi moramo da jačamo prijateljske i partnerske odnose sa svim državama širom, širom sveta. Mi želimo saradnju i sa Istokom i sa Zapadom, ali Srbija se ne svrstava. Ne ide ni ka Istoku, ni ka Zapadu. Ovo nije ni proruska, ovo nije ni prozapadna vlada, već srpska vlada koja vodi isključivo računa o građanima Srbije i o Srbiji. Kada je reč o, među, o diplomatskim aktivnostima, zašto je važno? Pomenuli ste brojke. 100, 106 ne priznaje, 84 da. Pojeli, 80, 90, 40. 40. I kako Zašto su važne ove brojke? Dakle, bez obzira na veličinu države, Ovdje je jedna država, jedan, jedan glas. glas. Mi govorimo o Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Predsjednik je jučer govorio o međunarodnim organizacijama i u tom kontekstu govorim o značaju diplomatske aktivnosti. Zašto je važna diplomatska aktivnost? Ona pre svega je onemogućila, ona je pre svega, da vas podsjetimo, 2012. do danas, zahvaljujući diplomatskoj aktivnosti, nacionalnom i državnom projektu, mi smo uspjeli da pitanje Kosova i Metohije vratimo na dnevni red. Ona nije bilo na dnevnom redu do 2012. godine. Niste mogli da razgovarate o suštinskim i političkim temama, mogli ste da razgovarate o tehničkim temama. Hoćete da kažete četumom. o broju zemalja bazno, koji se smanjio. Vraćam se na diplomatsku aktivnost. Kroz diplomatsku aktivnost uspe, u, Srbija je uspjela da se ne potvrdi takozvana državotvornost Prištine, odnosno takozvano Kosova. Da ne dobije Je reč, kada je reč o međunarodnim organizacijama. On je mogućila je Prištinu da pristupi bilo koje međunarodne organizacije i o tome je bilo reči tokom jučerašnjeg dana. Vi znate da je za članstvo ili u Jedinim nacijama, UNESCO, u Interpolu potrebna kvalifikovana većina. Nije to prosto... Hoće gospodin Jovanović da reaguje, dopustit ću vam da završite, samo da, da čujemo. Izvolite, izvolite. Samo kažete, ali moramo kratko... E ovo, ovo je jako važno. Ja sam kao čovjek iz opozicije uvek pozdravljao javno Dobro? hvalio i rad ministarstva tada i Vicedačića i Aleksandra Vučića, svih... Ali kad kažete pohvalu, po očekujem priznajem. neko ali. Ne, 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 nema ali. E, to je Samo dobro. Samo da kažem još nešto. Evo, lakše gospodinu Milicevicu. svestan kompleksnosti situacije i kao odgovoran čovjek i čovjek koji se vrlo odgovorno bavi javnim poslom, Znam da je pitanje komplikovano, da je nivici bilo svih ovih dana, kad su bile barikade, imate i Srbe i južno od Ibra i na njih treba da mislite, treba da mislite i na stabilnost zemlje i na ekonomiju. Sve se to slaže. Dakle, kao što vidite, vrlo sam tu racionalan i nisam od onih koji misle, ajmo sad, mi ćemo Znači, vrlo tu treba biti paživ i kranje odgovoran. Ono što mi je važno da kažem, nikakvo potpisivanje novog dokumenta ne sme da se desi. Ostalom, sama vlast, Aleksandar Vučić je rekao, dok se ne napravi ZSO, o koja mislim i dobro i manje dobro, da ne kažem loše. Ali, Ali dok se to ne nema razloga da se razgovara o bilo kom planu, a kamo li o planu Evropske unije i ti takozvanom francusko-nemačkom, koji zapravo potencira priznanje secesije Kosova u nekoj fazi. Dakle, moramo da budemo vrlo odlučni u tome 2023. godine u tom smislu odlučujuća godina, znači, moraćemo zasa... da pokažemo odlučnost. Ok, u posljednju stvar, gospodin Milićeviću, Aha. svaki put kada budemo došli do situacije ili ili kada Srbija bude, bude branila svoje nacionalne interese, uvek će nas žigosati kao loše momke, kao one koji su krivi. Toga pobeći nećemo. To da. nemojte da... Da, dopustimo samo i gospodinu Miliđeviću da završi da misao pa da... Da političke prilike i da pokušamo da napravimo konsenzus. Uh -huh. Što širi konsenzus oko onoga što jesu nacionalni državni Slažim interesi. konkretno... Pa da, ali nismo takav konsenzus, nažalost, pravili tokom posljednje sedmice Skupštinskog zasedanja kada Ali evo, tu je 23. počela, ima prilike za nove sednice i razgovore. O pregovorima kada je reč o Kosovo i Metohiji to je dokument koji sadrži taksativno datume kada je održan koji sastanak. Nisam vidio ni jedan razlog da se ne prihvati. Ja sa druge strane mislim da je bilo važno da pošaljemo poruku jedinstva i da tu poruku uputimo Srbima sa prostora Kosova i Metohije. Ta poruka je uvek... Ali imate taj sad priliku tu postavio. pa da se ne vraćamo mnogo Da mnogo, se ne vraćamo. Znači, kada je o... Ja sam rekao, sa imate jasan stav predsjednika Republike Srbije izrečen krajem prošle godine nakon uklanjanja barikada, kada je reč o pitanju Kosova i Metohije, rekao sam ga, Pokušao sam da da parafraziram. Dakle, Kosovo i Metohija je deo Srbije, nikada ne može biti drugačije. Poštujemo, tokom ječerašnjeg dana rekao, poštujemo naš Ustav, ne možemo mimo, mimo toga. Sa druge strane, govorio sam o diplomatskoj aktivnosti i ono što je važno... Hoće li se govorimo, nastaviti to da politika povlačenja priznanja? Dobro. Ne mogu ja o tome da govorim. To ćete pitati ministra spolnjih poslova. Ali pa pitam vas kao vašeg partijskog kolegu. Aktivnost, diplomatska aktivnost se uh, nastavlja i ona pokazuje jasnu odlučnost i opredeljenost Srbije kada govorimo o pitanju Do. Kosova i Metoka. I da bi odbranili naše nacionalne i in, državne interese, potrebna nam je ekonomski, ekonomski i politički akcija. To smo aktivnost. čuli. Nije ja, samo rekao Aleksandar Vučić da je to treba se držati ustava. Naravno, da se treba držati ustava. Rekao da, to, da. da je to najveća srpska svetinja da je nikom neće predati. Su su vas U, ki, naši... Pozivam građane sve i naroda ga držimo za reč. Čuli su vas naši Tam, gledalci. Ipak je gospodin Jovanović gledao jučerašnje izlaganje, definitivno. Hvala vam jednom i drugom na ovom razgovoru. Hvala najlepše, Pošteni gledalci, je bio ovo politički dialog. Nastavljamo i naredni četvrtak.